Ja ću samo kratko pitati da li je možda greška neka u lapsus calami ili je nešto drugo. Radi se o županijskoj razvojnoj strategiji do 2020. Koliko je meni poznato, manje više strategije sada za 3, 5, 7 godina. Sad, da li radimo strategiju samo na godinu dana ili je nešto drugo tu u igri? Možda sam ja krivo shvatio nešto, ali županijska razvojna strategija bi trebala biti 3, 5 ili 7 godina. Piše da je usvajamo program, odnosno usvojit ćemo strategiju do 2020. To je samo sljedeća godina, to je više akcijski plan nego je strateški plan. Samo da provjerim, možda sam ja nešto krivo shvatio. Jasno da začuđuje kad se radi županijska razvojna strategija 2020. da neke ne bude štimati. Da, iz svake županijske razvojne strategije radi se na rok bar 3 godine. Zadnja razvojna strategija koja je rađena je bila 2011. 2013. godine. Jasno, tu je sad došlo do više faktora koji su utjecali na to da se navedena strategija, nova strategija nije mogla donijeti i pristupalo se odmah 2013. izradi nove strategije. Došlo do situacije da je Hrvatska pristupila Europskoj uniji. Jasno da je tu došlo onda do nekakvih novih momenata. Ono što se čekalo, krovna razvojna strategija na razini Republike Hrvatske, koja je donijeta nažalost tek 2017. godine. Mi smo bili pristupili 2015. smo mi svoj dio već pokrenuli da ne budemo bez razvojne strategije. Inače, sama razvojna strategija na niz županijskih skupština produžena, tako da nikada mi nismo bili bez važećeg strateškog dokumenta, što je jako bitno i kad se aplicira na fondove Europske unije. Ono što smo mi napravili, jasno, 2017. promjenom županijske vlasti su se i određeni strateški, odnosno sama strategija razvoja županije se jasno na određeni način prilagodila. Župan je imao svoju viziju i ti projekti su se morali svakako uključiti u novi taj strateški. Tako je. Znači, mi smo dakle napravili s te strane ono kaj je bilo potrebno, konzultirali smo se, jasno da treba napraviti strategiju procjene utjecaja na okoliš, išli smo na ex ante kontrolu. Tu se jasno došlo do momenta da smo mi radili sa podacima iz 2015. koji su zastarjeli, jasno i gospodarski pokazatelji, niz pokazatelja su podaci više nisu bili pravovaljani, tako da smo morali napraviti usklađivanje. Isto se sad onda i strategija procjene utjecaja na okoliš se promijenila i mi dolazimo nažalost do toga da tek krajem 2019. odnosno početkom 2020. donosimo županijsku razvojnu strategiju. Ono što treba znati da jasno sa novim programskim razdobljem 2021-2027. tu se opet čeka, odnosno čekat će se novi krovni dokument koji se ne zna da li će biti 2021-2030. ili će pratiti financijsko novo razdoblje 2027. Ali ono što je dobro, mi u ovom dokumentu imamo jasno strateške projekte koji nisu za 2020. nego za duže razdoblje i ovo polje Lunjkovec, znači korištenje geotermalnih izvora, takvi strateški bitni dokumenti su unutra, jasno da se oni ne mogu realizirati u godinu dana i mi ćemo svakako moći i kroz županijsku skupštinu taj važeći strateški dokument učiniti valjanim kako bi on bio taj dokument na koji se možemo vezati kod budućih aplikacija na fondove Europske unije. Tako on mora, ne možemo mi sad raditi kontra 2020. 2023. ili 2024. Moramo se vezati na krovni dokument kojega nažalost još nemamo, ali moramo neke napraviti i moramo zacrtati put i projekte koje županija želi napraviti.